Turistička organizacija Zlatibor učestvuje na sajmu turizma i aktivnog odmora u Stuttgartu, jednom od najvećih i najznačajnijih sajamskih manifestacija ovog tipa u Nemačkoj. Sajam je počeo 14. a traje do 22. januara. Svim zainteresovanim posetiocima je predstavljena sadržajna ponuda najposećenije planine Srbije. Na ovom sajmu učestvuje preko 2000 izlagača koji u 10 izložbenih hala promovišu najatraktivnije destinacije iz celog sveta. Kao i prethodnih godina prestižni skup u Stuttgartu karakteriše sadržajna ponuda za camping, turizam, biciklizam, planinarenje i ostale vidove aktivnog turizma. Među nemačkim turistima već godinama vlada veliko interesovanje za turističku ponudu Zlatibora, skijanje i aktivan odmor za koje, prema rečima gostiju iz ovog dela Evrope, Zlatna planina ima izuzetne uslove. Kao i prethodnih godina, najveću pažnju privukao je kamp Zlatibor, jedno od omiljenih odredišta za boravak nemačkih turista u Srbiji. Predstavnik turističke organizacije Zlatibor uspostavio je kontakte sa velikim brojem kamping klubova iz čitave Evrope, odakle se očekuje dolazak mnogobrojnih kampera. Posebno se ističe saradnja sa seniorskim kamper klubom koji broji preko hiljadu članova. Dogovorena je promocija kampa Zlatibor i dolazak njihove organizovane grupe u septembru. Na sajmu turizma u Štutgartu uspostavljena je i saradnja sa specializovanim časopisom iz Nemačke u cilju dalje promocije kampa Zlatibor kao i celokupne turističke ponude Zlatne planine. Na ovoj manifestaciji Turistička organizacija Zlatibor nastupa u okviru štanda Turističke organizacije Srbije, koji je posjetio i generalni konzul Srbije u Študgartu Dragan Dimitrijević.